Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Hvala Allahu, donesemo salavat i salam na našeg poslanika. Družimo se sa časnim Kur'anom. Nastavljamo govor o ajetima iz sure Al-Bekare, 265. ajet. Allah govori pa kaže oni koji udjeljuju. Ovdje je prijevod troši, a ja baš ne bih rekao troši, nego daj, udjeljuju. Jer ne možeš ti trošiti ako daješ ima Allah. Tepće, rekli smo da će Allah to nadoknati. Oni koji udjeljuju svoje imetke, interesantno, onda Allah kaže yunfikun. Oni, znači više njih, stalno, yunfikun je u kontinuitetu. Emualehum, ne samo jednu vrstu imetka. Nije samo udjeljivanje da čovjek da par, nego može udjeliti, može svoju kuću, može njegova kuća biti, ne znam, izvor dobra, može njegov auto poslužiti za zajednicu, može on žrtvati razne vrste svog imetka, onog što posjede na Allahovom putu, zapće dobro. E, ovdje Allah spominje, što smo ono spominjali prošli put, iskreno. Sjećate se, kvalitetno, šta to znači? Evo ovdje jedan izraz koji nam može malo pomoći. Ibtigha mardatila, želići Allahu zadovoljstvo. Želići Allahu nagradu na Božjem putu. Dakle, to bi bio cilj udjeljivanja, svijest koja je potrebna da čovjeka dijeli, kako kaže poslanik Al-Islam, kaže sadaka, ono što čovjek podijeli, gasi srdžbu, ljutnju Allaha, ko što voda gasi vatru. Allah, uprosti. Pa znate, ljudi su davali za bolesni, za nafaku, za beričet, za uspjeh, tako dalje. Dakle, ta iskrena vjera i svijest, Allah, nagradi, daj mi džennet, sačuvaj me tvoje srčbe i kazne na Božjem putu. I ovdje imam jedan interesantan izraz, potefbite min enfusihim. I da bi potvrdili sebe, svoju vjeru, jer kaže jedna izraka, da je onaj ko vjeruje u nadoknad. Razumite? Neće dot. Ko će dot nešto što je zaradio mukom, nego da onaj ko vjeruje da će mu to biti nadoknad. I zapravo, kaže, a sada ko burhan. Kad čovjek dadne, to je, kaže, potvrda, jasan dokaz da čovjek ima vjeru. Šta ga motivira da dadne ono što mu je najdraže? Šta ga motivira? Može biti ljudsko zadovoljstvo u smislu, o, vidi što onaj daje. Onda smo rekli da je to problematično. Davanje radi ljudi. Ali s druge strane, davanje kao potvrda vjere. I ovdje ima prijevod, kaže navik. I sad možemo povezati koji daju redovno. I zato smo rekli, pa makar malo, uvijek se navikavati, pa malo, malo. Ne treba možda puno, ali da bude u kontinuitetu, da čovjek ima naviku, da daje. I u tom smislu ima jedna lijepa izreka. Kaže, pazi na svoje misli, pazi šta misliš, šta ti je u glavi. Jer one, te misli, postaju tvojim riječima. Pazi na svoje riječi, jer one postaju tvoja djela. Insan što priča, to će i rad. Pazi na svoja djela, postupke, jer oni postaju tvojim navikama. Radi jednu po naviku. I onda što kaže izreka, kako kaže, jedna navika, hiljadu odvika. Zato je ono, izgrađivati navike, to je ta. Vidite, kroz kontinuitet, recimo student, učenik, on uči redovno i dobije tu naviku. To je bio cilj obrazovanja. E, završio, položio ispit, isplatio džamiju, prija, gotovo, nije više. Mora se, i kad student završi, on treba da se nastavi usavršavati. U znanju, obrazovanju, u poslu. Zato oni imaju stručne edukacije. Ima, mora učiti stalno, u svom poslu, uvijek se moraš usavršavati. Pa i one GPS-ove, čim izađe novi update, pa da. Jel, pa kad ti nabaviš, pa ti pomogne, jel? Pa, voziš Honda 2009, pa izađe 2010, 14, pa ti tradeš, pa zamijeniš, pa ti ugodno. Jel tako? Tako, znači, mora biti ta prava. U tom smislu te, znači, navike su bitne, ali njima prethodi djela, riječ, misli.
Pazi na navike, jer one postaju tvoj karakter. Formiraju tebe kao čovjek. Čovjek je zapravo zbir navika. Pazi na svoj karakter, jer on postaje tvoja sudbina. Ovo je jako. Neka izreka kaže, bilo rekao Louis Pasteur ili negdje na samostalno ova izreka, ali totalno se slaže sa islamskim principima, jer zapravo kakvi smo, takvi će, tako će nam i biti. Mi ćemo odgovorni i to je zapravo naša sudbina. Sve što uradimo, Allah će nas nagraditi ili kazniti na vječnom životu. I onda Allah kaže, eto ti koji tako daju i navikavaju se, a oni kaže, liče jednoj bašći, na jednoj visoravni, pa kaže, padne obilna kiša, pljusak. Kad ovo, vjerovatno vi znate bolje, kad padne ona dobra kiša, spusti se, pa kad to proklije, zelenilo, a, buja, kaže. Pa onda još kad dvostruk plod daje. I kaže, ako ne bude te obilne kiše, onda kaže, padne ona kiša sitna ili kiša rosulja. Pa opet zemlja dadne plod. I ovdje, Allah najbolje zna, znači primjer, nekad čovjek može puno dati, nekad malo, ali kad god dadneš dobro, uvijek ćeš imat plod za to, uvijek će te Allah nadoknuti. I kad je obilno, nekad dvostruko, trostruko, nekad i dolar, alhamdulillah. I to je bitno i važno. I na kraju, jako, vallahu bima ta'maluna basir, a kaže Allah, ono što vi radite, basir vidi. Boja. Kad to čovjek imao na umu, Allah vidi mene. Vidjet ćete sljedeća stranca, tačno ajte završavaju slično. Wallahu bima ta'maluna habir. Allah ono što vi radite, zna ono habir, zna potanko, zna dobro, kaže ovaj što vi radite. I treći završetak u toj, na taj način, wallahu bima ta'maluna alim, Allah ovaj zna obaviješteno što radite. Dakle, vrlo je bitno, kažemo, ova svijest da se ne daje mehanički, da se ne daje radi dunjalički interes ljudi, već samo radi Allaha, ponovo, dakle, iskrenost. Zatim Allah Dželešanu opet spominje primjer, ali sad u formi takozvanog retoričkog pitanja. Znači, vidite, interesantno je, evo ja pričam, kad vas ja pitam, vi se malo probudite. I onda Allah kaže ovdje, ovako počinjajte, a bil vam bilo drago, bili voljeli? Ti ono, ja bil volio, šta? Ja, znaš, već se budi, da? Kaže, bili, primjer, vidite, kaže, da li bi nekom od vas bilo drago da posjeduje bašću, punu palmi i vinove loze, znači, veliko bogatstvo da čovjek posjeduje. Ma te, rek, kaže, kroz koju teku rijeke, i koja ima svakojakih plodova, prevedi danas da imaš sve i svašta. A da je ostario i da ima nejako djecu, durijetno doafa, a onda dođe, naiđe vatrana oluja preko te baše i ona izgori. Vidite kako ovo jako emocije nam dira. Vidite kako Allah nekad racionalno razum ti, ona škakilja poziva, nekad te razumiješ, nekad, nekad emotivno. Znam se, će ono, kako mi kažemo, maksimum, mala djeca, čovjek je osjetljiv na dijete. Kod ne bi ja to volio da imam, pa da nemam, još plus mi ostanu djeca iza mene, nejaka, maksimum, razumiješ, nemaju ništa, mi smo osjetljiv, ma hoću ja svom sinu da ostane, ja ću svom sinu tuku, ma tvoje ću dijete da ga dignem, ma ja, kad ono, i zato kod nas je to, kuća se, otac je kuću pravio, to je za mog sina, moj djeti. Žena, kćerka se uda, hvala Bogu. Čovjek je osjetljiv, vidite kako Allah zna naš prirod. Dijete je dijete, plod tvog srca. I Allah kaže, ej, sve imaš i ostali dijete, i ne daj Bože. A ti nejak, a? Ostario, ne možeš ponovo rad zarađivati to. Imao, nema više ni kuća, ni para, ni auta, ni zemlje, ni plodova, ni ušteđevni, a djeca tu nema. To je bolno, kažemo, emotivno. I onda Allah kaže, e sad u komentaru, kaže, ovo je primjer, ovako kaže,
Ovo je, kaže, primjer čovjeka kome Allah dao blagodat, bogat i pokoran musliman. Međutim, sticajem okolnosti toga ponese i on se promijeni, postane nepokoran Allah. Poslije dobrog života. I onda mu se sve propadne zbog griha koje čini, sve mu propadne djelo. Vidite sad kako Allah bude ustrajan robe. Allah ti dao bogatstvo, sad budi zahvalan, sad, kad si zdrav, kad imaš mašla, kad sve ide, budi zahvalan. Aha, došao sam na džumu, nemoj sad prekidati, nastavi, klanjavo se, hajde nastavi. Ustrajnost, dobro, nemoj da te šeitan, nemoj da propade ti trud. Jer znate, čovjek kad se promijeni na gori, ode sve. Nemoj da budu grijesi, tvoj odgovor je tako, i na kraju. Vidite kako Allah kroz primjere slikovite, emotivno, i završava ovaj ajet. Tako vam Allah objašnjava dokaze da biste razmislili. Znači, evo i dok tete fekarun, razmislili vi. Razmislite, nemojte samo slušati. Razmislite čovjek u svom životu. Šta ste imali? Šta imate? Kako ste prije bili? Kuda idete? Gdje razmislite? Šta treba da učinite? Molim Allah Dželešanuhu da nam se smiluje, da nas uputi na pravi put, da nam podari stalnu svijest ko smo, šta smo, kuda idemo. I najvažnije, molim ga uzvišenog, ako mi njega zaboravimo, da on nas ne zaboravi i da mu budemo pokorni. Allahu našem, da vjerujemo i da činimo dobra djela. Amin. Allah najbolje zna šta je istina i ispravna. Eto toliko, vakat nam je Bože.